Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sutra u klubu poslanika u Beogradu predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović potpisat će ugovor za sprovođenje projekta u okviru programa Exchange 5 podrške Evropske unije lokalnim samoupravama u oblasti upravljanja imovinom. Radi se o integrisanom pristupu u upravljanju javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma. Naime, ove dve opštine uspostavile su partnerstvo u cilju realizacije ovog projekta kako bi se uspostavilo efikasno i odgovorno upravljanje javnom imovinom na njihovim teritorijama. Ugovor će u ime opštine Stara Pazova potpisati predsjednik Đorđe Radinović u prisustvu Seba Fabricija, šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Branka Ružića, ministra državne uprave i lokalne samouprave, Jadranke Joksimović, ministarke za evropske integracije, Siniše Malog, ministra financija i Đorđa Staničića, generalnog sekretara stalne konferencije gradova i opština. Cilj projekta je unapređenje njihove lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom i unapređenje opštinske organizacione strukture u Staroj Pazovi i Rumi, što će dovesti do efikasnog, integrisanog i transparentnog upravljanja javnom svojinom u ovim opštinama. Dok je drugi cilj projekta određivanje knjigovodstvenih vrednosti javne imovine u obe opštine, što će rezultirati ažuriranim bazama podataka o javnoj imovini i softverom u opštinama Stara Pazova i Ruma, koje sadrže knjigovodstvene module i nivoe i module i nivoe za prenos podataka Republičkoj direkciji za imovinu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa predsjednikom Republike Palau Tomijem Remengesom. Palau je notom obavestila zvanični Beograd o suspendovanju svih prethodnih odluka i deklaracija u vezi sa pitanjem statusa Kosova do okončanja dijaloga Beograda i Prištine. Predsjednik Aleksandar Vučić zahvalio je predsjedniku Palaua Tomasu Remengesovu što je njegova zemlja odlučila da poništi priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova poštujući suverenitet i teritorijalni integritet Srbije. Predstavnici Srbije i Palaua potpisali su u Beogradu tri sporazuma, čime je i zvanično počela saradnja između dve zemlje. Sporazumi su potpisani u prisustvu ministra inostranih poslova Ivice Dačića i predsjednika Palaua Tomija Remengesa. Opština Stara Pazova je na zvaničnom sajtu objavila građanski vodič kroz budžet za 2019. godinu, putem kojeg se građani mogu informisati kako se puni budžet ove sremske opštine i na šta se troši njihov novac. U vodiču je između ostalog navedeno da je budžet za ovu godinu programski, što znači da će se novac trošiti na programe koji doprinose ispunjavanju strateških ciljeva razvoja opštine, a 17 programa je grupisano po oblastima. Najveći deo novca namenjen je za program stanovanja, urbanizma i prostornog planiranja. Treba istaći da je opština Stara Pazova od ove godine započela sa participativnim budžetiranjem, što znači da su članovi lokalne zajednice putem mesnih zajednica odlučivali kako će se potrošiti deo novca iz lokalnog budžeta, a to će biti praksa i u narednim godinama, ističu nadležni. Svi potrošači vode u opštini Stara Pazova koji svoje račune nisu izmirili najmanje 3 mjeseca tokom ove nedelje dobijaće opomene na kućnu adresu, a iz Staropazovačkog javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija apeluju na dužnike da u što kraćem roku izmire prispele obaveze kroz reprogram dugovanja koje pomenuto preduzeće omogućuje neplatišama. Podsjetimo, poskupljenje vode u ovoj godini neće biti s obzirom na to da je korekcija iste izvršena tokom prošle godine. Zbog elektromontažnih radova sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 11.30 bez struje će biti potrošači u Učiteljskoj ulici. U periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti potrošači u ulici Miroslava Antića od ulice Mihala Filipa do ulice Janka Baka. Samo nekoliko dana nakon beogradske premijere, nova domaća komedija Taxi Blues reditelja Miroslava Stamatova biće prikazana i u Staroj Pazovi. Ova uzbudljiva romantična komedija istovremeno je i šarmantni road movie u kojem je junak priče Marko simpatični 42-godišnji propali dramaturg koji godinama radi kao taksista. Glavne uloge u ovoj komičnoj priči, čiji scenario potpisuju Marko Backović i Marko Jocić, tumače Andrija Milošević, Milena Predić, Todor
Teodor Jovanović, Aleksandra Tomić, Nikola Đuričko i drugi. Projekcije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi će biti sutra i u sredu sa početkom u 18.20 časova, a cena ulaznice je 250 dinara. Sledi pregled sportskih vesti. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca su u subotu u Hali Park u Staroj Pazovi savladali ekipu Beovuka rezultatom 91:87 i ostvarili važnu pobedu u borbi za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije. Napeto i neizvesno do poslednjeg poena bilo je na utakmici koju su odigrale odbojkašice Jedinstva i Klek MD iz Zrenjanina. Nakon pet odigranih setova i uz veliki broj preokreta u toku utakmice, odbojkašice Jedinstva upisale su novu pobedu. Do kraja zvaničnog dela Superlige Srbije preostalo je još jedno kolo da se odigra. Jedinstvo je na deobi prvog mesta i svakako da će igrati u nastavku mini lige, to jest play-offa, dok je Klek MD iz Zrenjanina na poziciji broj 8 i kroz play-out će tražiti opstanak u ligi. A odbojkaši Jedinstva izgubili su u Novom Sadu od prvoplasirane ekipe na tabeli Vojvodina NS Seme. Iako su odlično započeli utakmicu i osvojili prvi set, domaćin je brzo stabilizovao svoje redove i došao do svoje igre. Vojvodina je na kraju upisala novu pobedu rezultatom 3:1. Sutra oblačno, mestimično sa susnežicom i snegom, a na jugu i sa kišom. Najniža temperatura od -4 do 0, najviša dnevna od 0 do 5 stepeni. A prema prognozi meteorologa, u Staroj Pazovi i okolini najviša dnevna oko 1 stepen. I toliko za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji. Prijetno.